U kompaniji Uralvagon Zavod, koja je deo državne korporacije Rosteh, održana je svečana ceremonija predaje tenkova T-90M Proriv ruskoj vojsci. Uralvagon Zavod isporučuje vojsci nove i modernizovane tenkove do nivoa T-90M Proriv. Priprema i razvoj serijske proizvodnje oklopnih vozila su u potpunosti završeni i dobijeni su pozitivni rezultati kvalifikacionih testova, rekli su u pres službi kompanije. Tank T-90M je najsavršenija mašina iz porodice T-90 i najsposobnija za akciju u uslovima savremenih sukoba, kako su naveli u pres službi kompanije. Tokom radova je zamenjena topovska kupola, modernizovan je pogonski sistem, motor i šasija. Tank je superiorniji od svog prethodnika T-90, sačuvana je pouzdanost i minimalan broj tehničkih održavanja. Ranije je saopšteno da će tokom 2022. godine kopnena vojska oružanih snaga Rusije dobiti više od 400 jedinica oklopne tehnike. U Ministarstvu odbrane Rusije su naveli da će kompanija odbrambeno-industrijskog kompleksa predati vojsci modernizovanu oklopnu tehniku. T-90 je osnovni ruski borbeni tank koji je proizveden u Uralvagon Zavodu početkom 1990. godina. U periodu od 2001. do 2010. godine je bio najprodavaniji tank na svetu.